أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu, neka je salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegove ashabe kao i na sve one koji ga budu slijedili na istini do sudnjeg dana. Draga braćo i cijenjene sestre, dobrodošli u Tabački mesdžid, gdje se redovno družimo četvrtkom i čitamo hadise Allahova poslanika sallallahu alaihi wasallam, pa ćemo večeras nastaviti ako Bog da s tom tradicijom. Večeras imamo dva hadisa, pa ćemo onda odmah prijeći na hadise, pa prije nego prijeđemo na njih, da se jednom dobom ili fatihom sjetimo imama Buharije, ću hadijsku zbirku čitamo redan, da je al-Fatih. Prvi hadis koji ćemo čitati jeste hadis koji je trebao biti prošle sedmice, međutim imali smo nekih tehničkih problema, tako da ćemo ga sada pročitati da nam ne bi izostao. A radi se o hadisu koji je naslovljen Sežda u suri Sad. Pa kaže: Hadathana Suleiman ibn Harb wa Abu Nu'man qala hadathana Hammad ibn Zayd an Ayyub an Ikrimah an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala. Pričao nam je Suleiman ibn Harb i Abu Nu'man i Muhammad prenoseći od Ejuba, on od Ikrime, a ovaj od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao: Sad lejse min azaim is suđudi, wa kad ra'eitu nabije sallallahu alaihi wasallam jesuđudu fiha. Sežda u poglavlju Sad nije obavezna dužnost, međutim vidio sam vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam kako čini seždu u njemu proučivši ga. Ovdje u ovom hadisu, dakle, kaže se da sežda u poglavlju Sad, odnosno u suri Sad, nije obavezna dužnost. Međutim, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ipak jeste to uradio u jednoj prilici, tako da se ovdje dolazi do razilaženja u mišljenju. Pa jedno mišljenje, odnosno mišljenje Šafije, jeste da je ova sežda mustahab, odnosno da je pohvalno uraditi, i to na osnovu riječi da sežda nije obavezna dužnost, jel, na osnovu ovog hadisa. A također navodi se da je ovu seždu Davud, pejgamber, dakle Davud alejhi selam, činio u ime pokajanja, a mi je činimo u ime zahvalnosti Allahu. Evo čemu se ovdje radi. Dakle, ova sežda u suri Sad govori o pokajanju, odnosno o seždi pokajanja. Radi se o tome da u suri Sad se govori o Davudu alejhi selam i govori se o jednom sporu između njega i dvojice ljudi, parničara koji su tu došli, da im Davud a.s. presudi. Davud a.s. njemu je dato, kako znamo, dato mu je veliko carstvo, također mu je dat lijep glas, pa tako su i ptice i brda slušali njegovo učenje, i čak se navodi u tefsirima da ptice nisu mogle da se odvoje od Davuda a.s. jer je toliko bilo lijepo njegovo učenje. Što se tiče parničara, navodi se, odnosno govori se u Kur'anu, da su dvojica parničara došli preko zida u Davudov alejhi selam mihrab, pa kaže, on se prepao od njih. Dakle, on je bio u mihrabu, nije nikoga očekivao u tom trenutku, a oni su došli preko zida, dakle, bahnuli su, da kažemo tako. I onda oni govore, presudi između nas. I onda objašnjavaju oni svoj slučaj, pa kaže jedan od njih, ja imam 99 ovaca, a ovaj moj brat ima samo jednu, odnosno ovaj drugi koji ima samo jednu prepričava, moj brat ima 99 ovaca, i kaže, on mi je rekao, daj ti meni i tu jednu ovcu, da bi on imao 100, a ovaj da ne bi imao ni jednu ovcu. Pa se navodi isto u tefsirima da, iako se navodi ovca i značenje riječi koje je spomenuta u ovom ajetu jeste ovca, navodi se isto mišljenje da to znači žena. Jer znamo da je Davud a.s. po predajama imao mnogo žena, pa onda se navodi to mišljenje da bi se uporedilo, da kažemo, sa Davud a.s., to jeste da bi on, da kažemo, sebe pronašao tu u tom slučaju. Njemu jeste dato carstvo, data mu je vlast,
I onda da on time što mu je data vlast, da onda on ne bi činio zulum drugima, odnosno da on ne bi uzimao sve sebi jer mu je data vlast, a da drugi ne bi ostajali bez ičega. I onda Davud a.s. u tom slučaju je presudio u korist onoga koji je imao samo jednu, samo jednu ovcu. Jel, u ajetu se govori ovca, pa ćemo koristiti to da bi se odnosila na to. I presudio u korist njegovu bez da je čuo drugu stranu, drugu partiju, dakle bez da se druga strana izjasnila šta je zapravo u pitanju, o čemu se radi u tom sporu. I tu je Davud a.s. napravio grešku. Sada se naravno postavlja pitanje da li Boži poslanici mogu učiniti greške. Znamo da su on ismet, da su sačuvani od grijeha. Međutim, ovdje se radi o greški. Tako ćemo reći, nećemo reći o grijehu. Jer se radi o dunjaločkoj stvari. Dakle, Davud a.s. je imao mogućnost da prosudi između jednog i drugog. Mogao je da čuje sve. Dakle, to je bio jedan obični dunjalički posao, hajmo tako reći. Nije bilo, dakle, Boži poslanici su bili nepogrešivi u smislu objave. Dakle, prenosili su sve ono što su dobijali od objave. Isto tako, prenosili su kako treba od objave. Dakle, sve što se tiče vjere, oni su tu, nisu mogli pogriješiti. Međutim, ovako u dunjalskim stvarima mogli su napraviti grešku. Pa imamo čak i slučaj za Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kada ga Allah čak i prekorio u Kur'anu, abese wa tawalla, kaže, namrštio se i okrenuo kada mu je došao slijepac. Dakle, došao mu je neki slijepac, a Božji poslanik je bio zauzet sa Kurejšima, sa vođama Kurejšija, i on je želio da njih pridobije u islam, međutim, tada mu je došao slijepac i Božji poslanik se namrštio i okrenuo. Dakle, kao da je time rečeno da nije imao vremena za slijepca jer je imao pod navodnim znacima većeg posla, pa ga je zato Allah Dželešanu u Kur'anu prekorio. Isto tako, to je jedan od dokaza, nedavno sam gledao video o tome kako drugi govore da Kur'an nije od Allaha Dželešanu. Pa imaju neke sad četiri mogućnosti koje bi oni mogli smisliti, međutim, naravno, u tom videu svaka od tih mogućnosti je pobijena. Pa se i to navodi kao jedan slučaj, kao jedna mogućnost, da je Boži poslanik sam napisao Kur'an. Međutim, tome u prilog ne ide činjenica da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem prekoren u Kur'anu. A naravno, niko ko bi pisao neku knjigu, ko bi želio da ga drugi slijedi, ne bi sam sebe prekorio nekom. Naravno, sve o sebi govorio najljepše. Čak i to da ime Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je spomenuto 4 puta kao Muhammed i jednom kao Ahmed. Zar ne bi, ako je on napisao Kur'an, zar ne bi on više puta spomenuo, a ne, na primjer, Musa alejhi ve sellem koji je spomenut više od 100 puta. Tako da to je jedna zanimljivost koju sam isto usput htio spomenuti. A drugo mišljenje, hanefijsko mišljenje, jeste da je vađib. Da je ova seđda, dakle, u suri sad vađib. I to je na osnovu isto tako ove izreke koje smo malo prije spomenuli od Ibn Abasa koja se prenosi. Dakle, da je Davud a.s. seđu učinio u ime pokajanja, a da je mi činimo u ime zahvalnosti Allahu. To jeste da mi ove seđe i tilavet koje činimo, da činimo u ime zahvalnosti Allahu. Međutim, hanefijski učenjaci smatraju da ove riječi idu u prilog stavu hanefija, zato što ipak se navodi da je Boži poslanik učinio seđdu, a nama nije bitno kakva je seđda, odnosno koji je nijet seđdi, nego da je seđda, da je seđda učinjena. I dakle, to su dva mišljenja. Naravno, sve ostale seđde, što se tiče hanefija, oni smatraju da su vađib, odnosno da su obavezne seđde i tilavet u Kur'anu. Također, jedna od zanimljivosti što se tiče seđde u suri Sad jeste da jedina ova seđda od 14 ili 15 po nekom mišljenju seđdi u Kur'anu. Naprimjer, ako uzmete ove naše mushafe, naći ćete 15 seđdi u Kur'anu i to naći ćete 2 u suri Hadž, koje se inače ne navode kada nabrajamo seđde i tilave. Dakle, nabraja se samo na prva seđda iz suri Hadž, a ne navodi se ona druga. I
Jedino sežda u suri Sad nema korijen riječi sežda u sebi. Dakle, sve ostale sežde imaju neki oblik, ili jesđudu, ili fesđud, dakle, neki oblik imaju te riječi, međutim, ova sežda u suri Sad nema i spominje se wa harra rakijan wa anab. Dakle, koriste se rakijan, to je dakle, isti korijen kao riječ ruku, dakle, ruku pregibanja u namazu, odnosno klanjanje, dakle, općenito. Također, Davud a.s. Što se tiče njega, imamo od njega jedan sunnet što se tiče njegovog posta. Dakle, Davud a.s. je postio svaki drugi dan, tako da se, da se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je Davud alejhi selam postio svaki drugi dan. To je lijep post, jedan mustahab, međutim vjerovatno da je, ga je teško zaprakticirati jer ipak svaki drugi dan, a znamo mi svakako da imamo obaveza pa dođu gosti pa tamo ovamo. Dakle, poprilično je teško to zaprakticirati, ali naravno svakako može da je to jedna veoma, veoma lijepa, veoma lijepa navika i veoma lijepo djelo. I to je što se tiče ovog prvog hadisa, a što se tiče drugog hadisa, govori se, odnosno drugi hadis se odnosi na suru Neđm i navodi se, dakle, u zbirci Buhari, sežda poglavlja En Nežm. Izjavu o ovoj seždi prenosi Ibn Abbas radijallahu anhuma od vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam. Hadethana Hafsu ibn Umar, kala hadethana Šu'batun an Ebi Ishaqa, an il Aswadi, an Abdillahi radijallahu anhu, anna nabije sallallahu alaihi wasallam, qara'a surata Nežmi, fasajada biha, fama baqija ahadun minal qawmi illa sajada. Pričao nam je Hafs ibn Umar, njemu Šu'be prenosi od Ebu Ishaka, ono desveda, ovaj od Abdullah radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam učio poglavlje En Neđm i učinio seđdu, a i svi prisutni su učinili seđdu. Fa akada rađunul min el kalmi kefe min hasan au turabin, fa rafa'atu ila vajhihi, wa kale jekfih, hada kale Abdullahi, fa lakad ra'ejtu ba'de kutile kafiron. Jedan čovjek od prisutnih uzije šaku pijeska ili prašine, podiže je prema licu i reče, dovoljno mi je i ovo. Vidio sam ga kasnije, dodaje Abdullah, kada je ubijen kao nevjernik. Ovaj hadis isto imali smo u sličnoj formi. Bio je ovaj hadis prvi od poglavlja o seđde i tilavet u Buharinoj zbirci. Dakle, navodi se da je čovjek, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proučio ajet sežde iz sure Nežm i svi su učinili seždu, međutim ovaj čovjek je samo uzeo šaku pijeska ili prašine, podigao je prema licu, odnosno navodi se isto tako prema čelu i reče dovoljno mi i ovo. Dakle, on nije učinio seždu sa svim ostalima, nego je to ili smatrao da je to dovoljno, kao što je rekao dovoljno mi i ovo. Dakle, nije želio da padne na seždu, a navodi se poslije da je ubijen kao nevjernik, što bi značilo da je ovo čovjek uradio iz oholosti, jer nije želio da učini seđu. Što se tiče sure Neđm, prije svega ime Neđm, dakle, znači zvijezda, i dobila je ime po zvijezdi, odnosno po zvijezdama padalicama, odnosno zvijezdama kojima se gađaju šeitan. Pa i tako se navodi, na primjer, u suri Mulk. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ. Pa kaže, ovo nebo zemaljsko smo ukrasili zvijezdama i vatrom od njih gađamo šeitane. Ili u suri Džin se navodi da su džini, odnosno šeitani, htjeli da prisluškuju objavu dok je Allah Đelešanhu, dakle, prenosio melekima, da bi meleki poslije prenosili poslanicima. I dolazili su tu džini, odnosno šeitani, i htjeli su da prisluškuju, pa su onda gađani tim zvijezdama. Isto tako jedna zanimljivost
koja se ovdje pojavljuje u vezi sure Nejm, jeste da prije nje sura Tur završava wa idbaran nujum. Dakle, završava sa ovom riječju nujum, dakle zvijezda, a onda sura Nejm odmah posle nje počinje wa nejmi idha hawa, tako mi zvijezde koja zalazi, odnosno koja zapada. I to me podsjetilo također na jedan video koji sam nedavno gledao, gdje jedan profesor za nekog fakulteta je primio islam na osnovu toga kako je Kur'an raspoređen. Odnosno, kako objavljivanje, dakle, periodično, postepeno. Nije objavljen sav odjednom, nisu ni sve sure objavljene sve odjednom. Naprimjer, sura Bekara je duga sura i znamo da, na primjer, zadnja dva ajeta su objavljena na Mi'rađu. I kako je neko mogao da objavljuje postepeno, dakle da objavi sad dijelove ajeta iz ove sure, pa dijelove ajeta iz ove sure, i nije odmah sve redano. Dakle, znamo da je prva objava Ikre bila. Nije bila Bekare, nije bila Fatiha kojom se počinje Kur'an, nego je bila Ikre koja je tamo u 30. džuzu na samom kraju Kur'ana. I kako je onda neko mogao sve to poredati i opet da ima u sebi sve one mođize koje znamo za statistiku, za lingvistiku, za brojeve, dakle, bilo što se veže za to. Pa imamo, na primjer, prebrojavanje riječi, pa ima tako primjer, ne sjećam se tačno broja, ali sura Kamer, ima tu specifičnost jedna, da kada se prebroje riječi, da se dobije godina koja odgovara hidžretskoj godini kada su ljudi prvi put otišli na mjesec. Ili znamo, na primjer, u suri Kadr, da 27. riječ sure Kadr, hije, koja označava suru Kadr, hije znači ona, i ona se odnosi na suru Kadr, da je ona 27. riječ i da zato uzimamo da je najbliže mišljenje da je Lejletul Kadr 27. noć Ramazana. Iako, naravno, znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je tražimo u zadnjoj trećini, u zadnjoj trećini Ramazana i u neparnim noćima, ali je najpribližnije mišljenje da je to 27. noć. Također, što se tiče sure Nejm, želio bih podijeliti ono što prethodi samom ajetu seđdi. To su ajeti koje smo sada proučili na jaci i tu se govori o blagodatima koje je Allah Đelešanhu dao nama. I navodi se, prvo se navodi u enne ila rabbikal muntaha, dakle svi ćemo se našem gospodaru vratiti, wa ennehu huwa adhaka wa abka. On navodi na smijeh i navodi na plač. Wa ennehu huwa amata wa ahya. I on daje život i smrt. Dakle, on je onaj koji stvara, koji oživljava, koji će nam uzeti, koji će narediti da nam se uzme duša. Wa ennehu khalaqa zawjayn adh-dhakara wal untha. On je stvorio u paru čovjeka i ženu. Onda se poslije navodi kako je uništio prethodne narode. Prije toga se navodi wa annahu huwa rabbu shi'ara. On je gospodar Siriusa. Sirius jeste zvijezda, to je zvijezda koja je najsjajnija na noćnom nebu. I spominje se da su Arapi u džahilijetskom dobu obožavali tu zvijezdu. Dakle, uzmali su je za božanstvo. I ovdje je baš, da kažem, jak izraz gdje Allah Đelešanu kaže on je gospodar Sirijusa. Dakle, ono što vi obožavate, Allah Đelešanu je gospodar i toga. Dakle, šta god vi da uzmete za božanstvo, znajte da je Allah iznad toga. Da je to neuporedivo. I onda se navodi da je Allah Đelešanu uništio prošle narode, da je uništio Ad i Semud i Nuh i da je uništio preokrenuta naselja, kako se navodi, odnosno misli se na narod Luta, alejhi selam. I onda se kaže fabi ayi ala rabbika tatamara. Kaže Allah dželle šanuhu,
koje blagodati svoga gospodara sumnjate? Ovaj ajet je sličan ajetu onom iz sure Ar-Rahman koji se ponavlja 31 put, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Koje blagodati svoga gospodara vi poričete? I ovdje se navodi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio sura Ar-Rahman i ashabi su slušali, ali nisu ništa govorili, samo su slušali učenje. Pa je onda njih poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da kažem, ukorio kako to da džini bolje od vas odgovaraju na učenje. Pa su ashabi pitali Boži poslanića šta to džini govori, poduči nas da i mi to govorimo. Pa kaže, ne gospodaru moj, mi nijednu blagodat tvoju ne poričemo. To je dakle i nama pouka da prilikom učenja Kur'ana da razmišljamo o onome što učimo. Tako se isto navodi se na kraju sure Tin, navodi se da kada proučimo zadnji ajet, da se treba odgovoriti bela, dakle da se treba odgovoriti potvrdno, da se treba odgovoriti potvrdno na kraju ajeta, dakle da bismo odgovorili da je Allah dželešanu onaj koji je pravedan, koji je mudar. I poslije tog ajeta onda se govori o opomeni, odnosno o Kur'anu, da je Kur'an opomena koja je bila opomena i ranijim narodima, odnosno da ono što Kur'an donosi da nije ništa novo, odnosno ima nekih novina, ali se ne razlikuje od onoga što su pozivali raniji Božji poslanici. Od Adem alejhisselam pa do onih poslanika kojima je data objava, Davudu alejhisselam je dat Zebur, Musa alejhisselam je dat Tevrat, Isa alejhisselam je dat Inđil. Dakle, sve ono što su raniji Božji poslanici pozivali, tome poziva i Kur'an. I onda nakon toga kaže Allah dželešanhu, efe min hadzal hadisi ta'jabun. Zar se vi ovom govoru čudite? Ovdje se misli na nevjernike, da se odnosi se na nevjernike ovo pitanje. I zar se čude oni u smislu da im misle da je nevjerovatno, ali u negativnom smislu, to jest da je toliko čudno da ne mogu povjerovati da je to. Wa tadhakuna wa la tabkun. I smijete se, a ne plačete. Odnosno, smijete se zato što smijete se, ismijavate se, izrugujete se Allahovoj objavi i smijete se, ne mislite o onome što vas čeka. Dakle, uživate u ovom dunjaluku i smijete se, a ne mislite o tome što vas čeka na drugom svijetu. Wa entum samidun. I kaže se, wa entum samidun, vi ste, u prijevodu stoji, uzdignute glavi. Dakle, oholite se. I onda, poslije toga ajeta, uzdignute glave, dolazi ajet seđde. Vantum sami dun, fes judu lillahi wa budu. Klanjajte se Allahu, odnosno činite mu seđdu i klanjajte se Allahu, odnosno wa budu, obožavajte ga, budite pokorni, dakle, u tom smislu prijevod. I dakle, ovdje vidimo jedan kontrast. Vidimo uzdignute glave, nevjernike koji se ohole, i onda vidimo jedan najsvečaniji čin i poniznost, iako je poniznost, dakle, činjenje seđu i spuštanje svog najsvetijeg dijela, svog čela, svog lica na zemlju, opet je to svečan čin zato što se mi klanjamo Allahu Dželešanu. I još jedan, dakle, još jedna zanimljivost što se tiče ovih ajeta jeste što Allah Dželešanu nam spominje sve ove blagodati, spominje sve ono što Allah Dželešanu radi za nas i onda prvo nam postavlja pitanje, zar vi sumnjate u njegove blagodati? I onda nam na kraju kaže, dakle, naredba, učinite Allahu seđdu i budite mu pokorni, zato što nam je on sve to podario. Ne zato što je seđde i tilavet vađibnit, zato što je pet namaza dnevnih farz, nego zato što mi želimo da budemo zahvalni Allahu Dželešanu, zato što nam je sve podario. I dakle, samo trebamo čitati
čitati ajete, općenito Kur'an, naravno. Ali trebamo čitati ajete posebno, sa posebnom pažnjom onih koji govore o blagodati. Pa kaže, zar vam nisam dao dva oka i jezik i usne i dva puta vam učinio, to jeste put dobra i zla, pa da možemo birati kojim ćemo putem ići. Dakle, mi imamo i izbor. I Allah Đelešanhu nam sve opisuje šta nam je dao da bi nas podsjetio, iako mi možemo uočiti to. Allah Đelešanhu nam je dao i razum da mi možemo i uočiti to što nam je dao, ali Allah Đelešanhu nas dodatno u Kur'anu podsjeća na to šta nam je sve dao, da mi prvo da imamo dokaz protiv sebe, da kažem, jer nam je zapisano tu sve, i onda ako mi poričemo te Allahove blagodati, jasno su nam navedene Allahove blagodati, isto tako i naši dijelovi tijela će svjedočiti protiv nas na sudnjem danu šta smo sve radili, i onda da bi nam sve to Allah Đelešanu predočio, i zato trebamo biti zahvalni Allahu Đelešanu, ne zato što je nešto vađib ili far, zato što se mora, nego zato što je Allah Đelešanu onaj koji nam je sve to podario i zato što mi treba da budemo zahvalni, ne da bismo strahovali od džehennema, ne da bismo žudjeli ka dženetu, naravno i to su sasvim validni razlozi i sasvim validan nijet, ali onaj ko to radi i zahvalno se Allahu Đelešanu, on je, ako bude, od njegovih najboljih i najiskrenijih robova. Molim Allah Đelešanu da nas učini ustrajnim, da nam olakša naše ispite. Molim Allah Đelešanu da pomogne muslimane na dunjaluku i da na ahiretu, da im da obećanu nagradu i da uništi nevjernike i idolopoklonike i da im da kaznu koju su zaslužili, a nama da oprosti grijehe i da nam da nagradu koju smo zaslužili. Allah vas nagradio. Salamu alaikum.